Aktuelna epidemiološka situacija u zemlji i okrugu nije dovela do odlaganja ovogodišnje 11. revije predstava mali formi u Pirotu, u kojoj svake godine u ovo vreme uživa pirotska publika. Reviju otvara predstava Crvena, Atelija 212 sa Branislavom Lečićem i Markom Grabešom u glavnim ulogama. Drugi večeri festivala na repertuaru je komad Rajna na zemlji u kom igraju Anja Mit i Stefan Buzurović. Predstava Ruska smrt, Votka i Šampanjac u kojoj igraju Isidora Minić, Milica Mihajlović i Nebojša Ilić biće odigrana trećeg dana revije. Sve tri predstave igraju se u sali doma vojske. Narodno pozorište preduzelo je sve propisane mere prevencije koje nameće aktuelna epidemija. Mislim, sa te strane bit će to u redu. Ono što smo morali isto da preduzemo, a to je broj gledalaca, s obzirom da je ovo sala, sala velika, sala doma vojske, bit će tu do 200 ovaj, gledalaca. Mi smo sva sedišta blokirali na kojima se ne sedi, tako da i tu otklonimo svakom mogućnost da neko bude, sedi bliže ovaj jedan do drugoga, pa smo se iz tog razloga tako i odlučili da to i fizički budemo odvajali. Naravno, dolaje se sa maskama kao i u svim pozorištima. Reviju 5. novembra zatvara predstava Pirotskog pozorišta. Ove godine komadom nema dade, nema bate. Pirotsko pozorište igra na svojoj sceni. Predstave svaki večeri počinju u 19.30. Obično se desi da ovaj, ostane neka karta neko do, koji izvrši rezervaciju pa to ne uzme, tako da moguće i prodaja, bit će stvarni prodaja sat vremena pre početka predstava na ovaj, biletarnici Doma vojske, tako da postoji šansa da još, bez obzira što je mali broj ovaj, karata pušteno u prodaji, ali postoji varijanta da se može kupiti. Pre revije naš teatar nastupio je sa predstavom Strah jedna topla ljudska priča novogodišnjim Joakimu u Vranju, a sa istim komadom predstavit će se i na festivalu prvo izvedenih predstava u Aleksincu 25. novembra. Predstoji im i učešće na Balkan Teatar Festu i gostovanje u Nišu. Svi planovi zavisit će od aktuelne epidemiološke situacije u zemlji i novih mera ukoliko ih bude.